Drugog radnog dana četvrte redovne sednice Skupštine grada Loznica predsjedavala je njena predsjednica Milena Manojlović-Knežević, a pored 53 odbornika prisustvovali su joj i zamenik gradonačelnika, pomoćnici gradonačelnika, članovi gradskog veća, načelnici pojedinih odjeljenja gradske uprave, direktori javnih preduzeća i ustanova, javni pravobranilac i mediji. U prepodnevnom zasedanju odbornici su razmatrali izveštaje o poslovanju sa finansijskim izveštajima ustanova i organizacija čiji je osnivač grad Loznica, i to za period od januara do decembra 2023. godine, za predškolsku ustanovu Bambi, Centar za kulturu Vuk Karadžić, Biblioteku Vukovog Zavičaja, Ustanovu za fizičku kulturu Lagator, Turističku organizaciju grada Loznice, Centra za socijalni rad Loznica, Apotekarske ustanove Loznice i Crveni krst iz našeg grada. Izvestioci su bili direktori ovih ustanova. Direktorka Centra za kulturu Vuk Karadžić u Loznici Snežana Nešković-Simić sa skupštinske govornice rekla je da su ukupni prihodi i primanja koje je ova ustanova ostvarila u 2023. godini u iznosu od 114 918 000 dinara. Od toga od strane grada dobijena su sredstva u iznosu od 88,5 miliona dinara, a sama ustanova ostvarila je sopstvena sredstva u iznosu od 20 miliona dinara. I direktorka turističke organizacije grada Snežana Perić rekla je da ukupno ostvarena primanja i prihodi ove ustanove u prošloj godini iznose 87,5 miliona dinara. Ukupni prihodi u kojoj je predškolska ustanova Bambi ostvarila u 2023. godini i svih izvora finansiranja iznose 363 miliona i 914 hiljada dinara. Odbornici su dali saglasnosti na izveštaje poslovanja i ustanove za fizičku kulturu Lagator, Biblioteke Vukovog Zavičaja, Apotekarske ustanove Loznica i Crvenog krsta u Loznici. U nastavku rada četvrte redovne sednice usvojen je i plan rada Gradskog štaba za vanredne situacije na teritoriji grada za ovu 2024. godinu, a doneta je i odluka o davanju naknadne saglasnosti na javni ugovor o privremenom poveravanju obavljanja delatnosti gradsko-prigradskog prevoza putnika. Doneta je i odluka o usvajanju koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti gradsko-prigradskog prevoza putnika na paketu A i paketu B linija na teritoriji našeg grada. Odbornici su razmotrili odluku o davanju godišnjeg programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada, kao i godišnji program poljoprivrednog zemljišta za 2024. godinu. Doneto je rješenje o obrazovanju komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, kao i rješenje o imenovanju stalnog radnog tela Skupštine grada Loznica. Odborničkim pitanjima završen je rad četvrte sednice Skupštine grada Loznica.